Vašington mjesecima unazad ništa ne čini da reši kosovsku krizu, što ukazuje na ozbiljnu sumnju da Amerikanci čekaju da se desi novi sukob u pokrajini, ko bi se onda oni pojavili kao spasioci. Ovo upozorenje stiže od vojno-političkog komentatora Miroslava Lazanskog. On podsjeća da kosovski problem nije od juče, da ga je teško rešiti za godinu ili dve. Prema njegovim rečima, da bi se nastavio dijalog, potrebno je da se Priština civilizacijski usmeri u tom smeru, ali Vašington ništa ne čini po tom pitanju. Lazanski tvrdi da iza Prištine stoje Sjedinjene Američke Države i da Albanci imaju podršku takozvane duboke države. Po dubini američkog aparata, posle Trumpovog dolaska na vlast, nisu izvršene nikakve promjene. Njima je takozvano Kosovo čedo, oni su to stvorili. Veliki pomak je sada što se uopšte govori o Kosovu i Metohiji. Nismo ga ponovo vratili u žižu interesovanja, pa sada hajde da vidimo gdje je rješenje. Kosovski problem nije od juče i teško ga je rešiti za godinu ili dve, a da bi se nastavio dijalog potrebno da se Priština civilizacijski usmeri. Ja se bojim jedne druge stvari, da Vašington nije zainteresovan dok se ne desi neka kataklizma, dok ne padne krv, a onda, posle svakog rata, morate sesti i razgovarati, potpisati neki mir, upozorava Lazanski. Komentarišići ove navode, pukovnik Veselin Šljivančanin kaže da je Kosovo deo Srbije i da Priština treba sve da učini kako bi se nastavio dijalog sa Beogradom i na kraju rešio problem. Srpsko političko rukovodstvo želi mir i stabilnost u regionu, ali nisam siguran da li isto želi i Priština. Amerikanci nam odavno misle zlo, pogotovo posle NATO bombardovanja. Ipak ne vjerujem da će izbiti neki novi sukobi, jer svako pametan mora misliti na mir. Srbije je dosta ratova i žrtava, ali sam isto tako siguran da će Beograd braniti svoju otadžbinu i svoj narod na Kosovu. Ukoliko bude novih sukoba, nema dileme da će nas to sve odvesti na stramputicu, i Srbe, i Albance, i sve ostale, upozorava Šljivančani. Milovan Drecu, predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, na drugoj strani ocjenjuje da Priština i Tirana istovremeno rade na nasilnom prisjedinjenju Kosova Albaniji. To je bio cilj svih režima u Tirani. Tirana je formirala terorističku OVK kao udarnu pesnicu za realizaciju tih ciljeva, da se otme deo naše teritorije. I sada pokušavaju da dovrše posao. Prištinu ne zanima međunarodna saradnja, zanima i to samo u kontekstu podizanja kapaciteta samoproglašene države, da ih što više država prizna. Njihov cilj jeste da se stvori velika Albanija i da se njena zastava zavijori na vrhu Koponika. Ta politika ima sledbenike u državama koje su priznale Kosovo, jer u regionalnoj kampanji Albanije učestvuju još neke susjedne zemlje, zaključuje Drecun. U isto vreme, prvi čovjek Francuske u Beograd stiže iz Moskve već sa predsjednikom Vladimirom Putinom pokušati da nađe rješenje za kosovski problem i da se barem nastave prekinuti pregovori. Macron će nam izložiti njegovi Putinov plan za Kosovo. Francuski predsjednik Emmanuel Macron stiže će u Beograd 15. jula i to direktno iz Moskve, da će prethodno imati važne sastanke sa Vladimirom Putinom, prvi čovjekom Rusije. Sa Putinom će, veruje se, razgovarati o Kosovu i Metohiji, a pitanje južne srpske pokrajine bit će njegova glavna tema u razgovorima sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Zato se može očekivati da Macron svom domaćinu u Srbiji izloži svoj predlog rješenja za kosovsko pitanje. Živadin Jovanović, šef diplomatije Savezne Republike Jugoslavije, naglašava da Srbija od posete prvog čovjeka Francuske sa pravom očekuje mnogo i ističe da Putin može uticati na to da francuski predsjednik promeni svoj dosadašnji pogled na jednostrano proglašenu lažnu državu Kosovo. Poseta je značajna jer je Francuska osnivač i jedna od najuticajnijih članica EU, stalna članica Saveta bezbednosti, G8, G20, nuklearna sila. Sa Macronom se zapaža aktiviranje spoljne politike Francuske, koja je dugo bila pasivna i postoji šansa da se nakon njegovog boravka u Srbiji poboljša naša ekonomska, tehnološka, kulturna i investiciona saradnja, što je za Srbiju kao zemlju u razvoju veoma važno, kaže na početku Jovanović, dodajući da je značaj posete u političkom smislu još veći. Veoma je bitno to što će Francuska bliže i neposrednije upoznati sa pogledima i stavovima Srbije kada je reč o Kosovu, jer do sada uglavnom bespogovorno dela stavove drugih zapadnih zemalja, pre svih Nemačke i Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Sada će jasno čuti srpske stavove. Macron će saznati dosta novog u Beogradu, a to što on ovamo stiže posle posete Rusiji može da znači dosta, budući da će sa Putinom u Moskvi verovatno dotaći teme Kosova i Metohije. Posle tog razgovora, kada čuje Putina, verovatno će realnije nastupati po pitanju Kosova i Metohije. Ako bude slušao samo Nemačku i Veliku Britaniju, nikada neće biti realan, nego opterećuje jednostranošću, komentariše diplomata. Naglašava, to može biti prelomni trenutak kada će Evropa čuti ruske stavove sa pitanjem koje je za Srbiju najvažnije. Ako Evropa već sluša Ameriku, mora čuti i Rusiju.
Također, ne treba očekivati da nam Macron donese poruke od Putina, budući da su odnosi Srbije i Rusije dobri i ne treba nam poslanik u tom smislu, nego će možda saopštiti neke zaključke do koje će zajednički tokom razgovora doći, podlači sagovornik. A slično mišljenje ima i dopisnik francuske televizije France 24, Laurent Rouy. Jedna od glavnih tema razgovora predsjednika Francuske Emmanuela Macrona tokom njegove posete Beogradu biće Kosovo i Metohija, jer on želi da pomogne u rješavanju tog pitanja, tim pre što održavanje samita u Parizu na tu temu propalo, ocjenjuje dopisnik francuske televizije France 24, Laurent Rouy. Pošto je Macron zajedno sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel odlučio da se uključi malo više u rješavanje situacije u vezi sa Kosovom, sigurno će to biti jedna od glavnih tema tokom razgovora sa predstavnicima Srbije, naglašava on. Na pitanje kako tumači nakon dužeg vremena ponovo interesovanje Pariza Zapadni Balkan, Rouy odgovara da Francuska nije nikada prestala da se interesuje za taj region i Srbiju. Možda se čini da se to interesovanje malo povećalo zato što predsjednik Macron dolazi u Srbiju, ističe on i podsjeća da je premijer Emmanuel Valls pre par godina boravio u trodnevnoj posjeti Srbiji, da postoje veoma intenzivni bilateralni kontakti, da su predsjednik Vučić i premijer Ana Brnabić u nekoliko navrata boravili u Parizu. Ne bih rekao da se Francuska ne interesuje Srbiju i Balkan, čak mi se čini da Francuska Srbiju posmatra kao centralnu zemlju u regionu i da je stalo da se ona i ostale države regiona integrišu u EU, bez obzira što predsjednik Macron ukazuje na organizacione probleme koje moraju da se reše u Briselu, što otežava ili usporava prijem novih članica, objašnjava Rouy. On naglašava da se u suštini nije promijenila politika Francuske koja Balkan i Srbiju smatra dijelom Europe i želi njihovu integraciju u EU. Što se tradicionalno prijateljstva dve zemlje tiče, on kaže da, izuzev jednog perioda 90. godina 20. veka, nije nestala bliskost Francuske i Srbije. Rekao je da Macron trebao dođe u Srbiju još u decembru, ali je bio sprečen zbog protesta u Francuskoj. Ta poseta nije mogla prošle godine da se održi i tada je trebalo da ima veliku simboliku u vidu obeležavanja 100 godina od kraja Prvog svjetskog rata. Sada je izabran jedan drugi važan datum, a to je 180 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa. Međutim, mislim da su ti datumi simbolični i da je jasno da predsjednik dolazi pre svega da razgovara sa srpskim vlastima, ocjenjuje on. Rouy ističe da će Macron tokom dvodnevne posjete Srbiji imati brojne bilateralne razgovore, da će biti potpisano mnogo bilateralnih ugovora iz raznih oblasti, uključujući i privrednu saradnju. Vest o dolasku francuskog predsjednika u Beogradu u negativnom kontekstu predata je u nekim albanskim medijima. To i ne čudi, jer na sastanku u Berlinu prošlog mjeseca Macron bio vrlo grub prema Ramušu Haradinaju. Pred svima je poručio da od vizne liberalizacije za Kosovo nema ništa. Nikada nećete dobiti viznu liberalizaciju, nikada. Znaš zašto? Zato što vam ja neću dati, rekao je Macron Haradinaju. Vladimir Čizov, ruski predstavnik u EU, poručuje da je EU uložila mnogo napora u organizovanje dijaloga Beograda i Prištine. Ali proces je dospeo u bezizlazan položaj i za to je delimično kriva EU jer je bila previše lojalna jednoj od strana. Vincenzo Grasso poručuje da je vrijeme da se oprostimo. Nakon 20 mjeseci završavam svoju misiju kao potparlog fora i želio bih da iskoristim priliku da se svima zahvalim na vašoj saradnji. Zamenit će me Pio Sabeta, poručio odlazeći Vincenzo Grasso.